Postoje tri kratke, ali veoma lahke i jednostavne rečenice koje u sebi sadrže izuzetno mnogo hajra i koristi, za koje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko ujutru osvane i izgovori ove riječi, ja ću mu biti garant, odnosno ja ću ga uzeti za ruku i uvešću ga u džennet. A te riječi glase: raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem nebijan ve rasula. Zadovoljan sam da mi je gospodar Allah, vjera islam i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I doista, cijenjena braćo i sestre, nema većeg bogatstva na ovome svijetu nego da budemo zadovoljni sa našim gospodarom Allahom dželešanuhu, sa njegovom uzvišenom vjerom, dini, islamom i sa njegovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. A onaj ko je zadovoljan sa Allahom subhanahu ve ta'ala, on je zadovoljan i sa svim ostalim stvarima, jer zna da sve što se događa biva Božjom voljom i Božjim određenjem. U mjestu Hadim, nadomak grada Konje u Turskoj, ima mezar jednog velikog islamskog učenjaka koji se zvao Ebu Sa'id Muhammed el-Hadimi. I ovaj učenjak je živio u vrijeme Osmanske imperije i važio je za jednog od najvećih učenjaka toga vremena. Allah dželešanu je omogućio ovome učenjaku da otvori svoju medresu i da u toj medresi podučava učenike uzvišenoj vjeri, dini, islamu, i izveo je brojne generacije iz ove škole. Međutim, ono što bih želio ovom prilikom da navedem jeste jedan neobičan detalj iz života ovoga učenjaka. Naime, on je imao naviku da na svojim dersovima, predavanjima vrlo često kaže: doista je pastir na dobitku, i to na kakvom dobitku. Pa su ga jedne prilike njegovi učenici upitali, kažu: dobro šejh, ko je bio taj pastir i o kakvom dobitku se radi, o kakvom uspjehu se radi? Pa je ovaj učenjak rekao: jedne prilike smo, kaže, krenuli na jedno putovanje, ja i još dvojica ljudi, jedan od njih je bio trgovac, a drugi je bio pastir. Pa kada smo došli do određene destinacije, odlučili smo da tu napravimo pauzu, da se malo odmorimo, da nešto prezalogajimo, da uzmemo abdest i da klanjamo podne namaz. A nakon što smo klanjali podne namaz, kaže: ja sam predložio da uputimo dovu Allahu subhanahu ve ta'ala, pa su oni pristali na tome, jer je inače musafirska, putnička dova kabul kod Allaha subhanahu ve ta'ala. Ja sam podigao ruke i zamolio sam Allaha dželešanuhu sljedećim riječima: gospodaru moj, omogući mi da otvorim jednu medresu u kojoj ću prenositi znanje učenicima koje već godinama stičem. Pa smo svi u glas kazali amin. Bože, usliši dovu. Nakon toga je i ovaj trgovac podigao ruke i on je zamolio Allaha dželešanuhu da mu poveća imetak i nafaku u njegovoj trgovini, pa smo ponovo kazali amin. A nakon toga ruke je podigao ovaj pastir koji je neko vrijeme ćutao i onako skromno držao svoje ruke u dovi, a onda je kazao: gospodaru moj,
ja sam zadovoljan sa tobom, budi i ti zadovoljan sa mnom, ja ništa drugo od tebe ne tražim. Pa smo ponovo kazali amin i na ovoj dovi ovoga pastira. Vidite, kaže El Hadimi svojim učenicima, Allah je uslišio moju dovu. Ja sam otvorio medresu i podučavam učenike u ovoj medresi. Koliko generacija je završilo moju medresu i tako dalje, a čujem da je i Allah ukabulio dovu onome trgovcu kome je uvećao imetak i on se je obogatio, ali na najvećem dobitku i najveći uspjeh je doživio onaj pastir koji je tražio od svoga gospodara Allaha Đelešanuhu da bude zadovoljan sa njime i ništa drugo od njega nije tražio. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan i sa svima nama i da mi budemo zadovoljni sa njime, sa njegovom uzvišenom vjerom, dini islamom, za koju on u Kur'an i Kerimu kaže da jedina priznata vjera kod njega vjera dini islam, i sa njegovim miljenikom i poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.